Muškarci, činim krivo što vas toliko volim. A još je gore što vam to tako jasno pokazujem. Oh, ah, jao, jao, jao. Ko je ova žena? Koja žena? Ova žena, ovdje na platnu. Ah, ova plavuša. Ne, ova riđokosa. Ma slika Mariju Magdalenu. Kako ti izgleda? Previše je lijepa. Zašto ne? Ne želim da slikaš tako lijepe žene. Zar si ljubomorna i na žene koje slika? Da, i to zato što vrlo dobro znam što se događa između njih i tebe. A tako. Bio dio sa sinoćnjeg uprizorenja predstave Toska u režiji Damira Zlatara Fraja, koja je odigrana na daskama Istarskog narodnog kazališta, Gradskog kazališta Pula. Ovo je po prvi puta u Hrvatskoj da se na kazališne daske postavlja dramski tekst francuskog dramatičara Victorien Sardoua Tosca u prijevodu Vjenceslava Kaporala, koja je u svijetu postala poznata kao Puccinijevo operno remek-djelo. Tekst su adaptirali redatelj Fraj i dramaturg Rock Anders prema motivima libretista Luigi Ilice i Giuseppea Giacose. Drama o Tosci i njezinim strastima propituje odnose žene i društva, politike i intime, te strasti i umjetnosti, s bitnim naglaskom na odnos društva prema ženama, odnosno nasilju nad ženama u suvremenom društvu, što je bio jedan od glavnih motiva redatelja Fraja. Tosca je predstava o moći, ljubavi, strasti, o borbi između života i smrti, a glavna junakinja žrtva je politike, sudstva, crkve i ljubavi, koja za svoju ljubav i ideale daje život. Glavnu ulogu u Floriju Tosku igra mlada glumica Mada Peršić, a uz nju i ostali dio glumačke ekipe čine mladi i nadareni glumci. Toska Damira Zlatara Fraja ispričana je na nov suvremeni kazališno privlačan način, a želja redatelja bila je njome na kazališne daske vratiti melodramu koja je nekada jako privlačila publiku u kazalište. Stali su. Ovo tu je pravi trenutak. Dogodilo. Ne pomažete, znam da je sve to samo igra. Samo pomisao da će pucati u njega. Predstava Tosca na daskama Istarskog narodnog kazališta igra se još večeras i sutra s početkom u 20 sati.